poznati sarajevski umjetnik Sulejman Haljevac Memo predstavio je svoju petu samostalnu izložbu u ASA Art Galeriji pod nazivom Moj život je bombon. Ja sam poznat po tome što kažu mediji i ljudi iz regiona da su moje najposjećenije izložbe na Balkanu. Tako je večeras bilo, preko 700 ljudi je bilo, 30 modela na sceni islikanim haljinama koje je Amela Radan nosila u 22 zemlje. Pored ovih haljina, posjetioci su mogli vidjeti 70 novih slika ovog harizmatičnog umjetnika. Koliko si zadovoljan ukupnim ovim cijelim projektom? Pa vidi, znam se kad ti dođe 700 ljudi. Šta drugo reći nego nasmijan biti, humanitarnog je bilo karaktera. Ovi sam dana će ostati slike, pa vidimo ko će šta kupiti. To je za narodnu kuhinju Teta Zilhi. Da li nešto drugo možemo očekivati u narednom periodu? Pa imamo sad planove na proljeće, imamo planove na jesen, ali sada nek se samo ovo slegne. Sigurni smo da će izložbe planirane u narednom periodu biti humanitarnog karaktera baš kao što je i ova.